Ebu Hureyre radijallahu anhu varda pripovjeda da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Klonite se sedam grijeha koji će vas upropastiti. Pa smo pitali: A koji su to grijesi, o Allahov poslaniče? On je rekao: Pripisivanje Allahu sudruga, sihir, bespravno ubijanje, jedenje kamate, jedenje imetke jetima, bježanje sa bojnog polja i potvora nedužnih vjernica. Buharija i Muslim bilježe ovaj hadis. Pouke hadisa. Širk je najveći grijeh koji čovjek može počiniti prema Allahu azza wa džal. Svaki grije koji čovjek učini prema Allahu azza wa džal, Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu ako hoće može oprostiti, ali širk je grije koji Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu ne prašta. Sihir također spada u kategoriju najvećih grijeha. Onaj koji počini sihir širi fitnet, nered na zemlji, i zbog jačine tog grijeha sihirbas se ubija sabljom još na ovome svijetu. Također, onaj ko bespravno ubija bit će sankcionisan i na ovom i na budućem svijetu. Oni koji jedu i metak je tima bit će također poniženi time što će na ovome svijetu, ako Bog da, inša Allah i ta'ala, okusiti siromaštvo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Ja i onaj koji se bavi opskrbom jetima bit ćemo u dženetu kao ova dva prsta. Pa je pokazao, kaži prst i srednji prst. Dakle, uporedio je bliskost kaži prsta sa srednjim prstom. Tako će biti onaj insan sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u dženetu koji je staratelj i koji je opskrbitelj jetima na ovome svijetu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Najbolja je ona muslimanska kuća u kojoj se lijepo postupa prema jetimu, a najlošija je ona muslimanska kuća u kojoj se loše postupa prema jetimu. Kamata je također jedan od najbolnijih grijeha koje čovjek može počiniti na ovome svijetu. Više je vidova kamate, njih najmanje 100. Najblaži vid kamate je veći grijeh kod Allaha dželešanuhu ve dželle dželaluhu od bludničenja sa rođenom majkom. Kako gledamo na onu osobu koja počini blud sa rođenom majkom, dakle na bludnika koji bludiči sa rođenom majkom, onaj koji koristi kamatu na bilo koji način, na bilo koji način, gori je kod Allaha dželešanuhu va dželle dželaluhu od bludnika koji bludiči sa rođenom majkom. Kamata je zlo koje će onoga ko koristi kamatu natjerati da bude ponižen na ovome svijetu i osramoćen. Zaista, kamata je legalizacija ugnjetavanja slabi, jer oni koji imaju imetak tlače na takav način one koji nemaju imetak, siromašne. Drugim riječima, to je pljačka koja je uokvirena po nekim dunjalučkim pravilima legalno. Također, bježanje sa bojnog polja. Vjernik nikada ne smije pobjeći iz borbe kada se bori za pravdu, iz borbe kada se bori za pravo onoga koji je ugnjetavan, iz borbe kada se bori da Allahova riječ bude gornja riječ neprijatelja Islama donja, iz borbe kada se bori da zavlada totalna pravednost na ovome svijetu. Jer Allah dželešanuhu ve dželle dželaluhu zagovara pravdu na način da mu je draži pravedan vladar makar bio nemusliman od nepravednog vladara makar bio musliman. Također, onaj koji na bilo koji način ogovara sestre vjernice, jer smutna je svaki vid sumnje
koji ide prema njima, ako dođe bez svjedoka, a potvorio je sestru vjernicu, to je grije koji će itekako biti sankcionisan i na ovom i na budućem svijetu.